Američka agencija Associated Press navodi danas da je Srbija dobila moćni kineski protivavionski raketni sistem u, kako navode, tajnoj operaciji koja se odigrala ovog vikenda. AP, pozivajući se na medije vojne eksperte, navodi da je 6 kineskih vojnih transportnih aviona Y-20 sletele u Beograd u subotu, noseći raketni sistem zemlja-vazduh HQ-22 za srpsku vojsku. Agencija tvrdi da su kineski teretni avioni sa vojnim oznakama fotografisani na beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Isporuka oružja preko najmanje 2 članice NATO, Turske i Bugarske, eksperti vide kao demonstraciju rastuće kineske moći u svetu, navodi AP. Kineski raketni sistem se mahom poredi sa američkim Patriotom ili ruskim S-300 sistemima, iako ima kraći domet nego S-300. Ova nabavka bit će najveće pojačanje za vojsku Srbije još od ere najsnažnije modernizacije JNA. Posao sa Kinezima u kupovini PFO sistema dogovoren još 2019. godine. U 2020. ugovor je preciziran, a Srbija je počela isplatu ugovorne cene. Srbija će tako biti prva zemlja u Evropi u posjedu kineskih projektila, piše AP.